Zakon o mladima je jedan zanimljiv zakon i nažalost 66% mladih u Republici Srbiji nikada nije ni čulo za njega. Ovaj zakon je donet 2011. godine i on uređuje određene mere i aktivnosti koje sprovodi naša država, odnosno Republika Srbije, autonomne pokrajine i jedinice lokalne samouprave, a sa ciljem da se unapredi položaj i potrebe mladih. Takođe, on definiše šta je to omladinska politika, odnosno cijel jedan sistem koji funkcioniše kako bi unapredio položaj mladih, takođe šta je to omladinski sektor i koji su to njegovi akteri. Kod ovog zakona je zanimljivo jeste da kada je on donet, država je mladima i svim svojim građanima i građankama pokazala da ona želi zapravo da brine o mladima i da želi da kreira jedan sistem koji će dalje o njima brinuti. Ko su to mladi, kako ih zakon definiše i šta inače ovaj zakon definiše? Pa, mladi su kategorije građani i građanke od 15 do 30 godina. Ovaj pojam nije svugde definisan, dakle ovako je definisan u Republici Srbiji, ali recimo Ujedinjene nacije mlade definišu od 15 do 24 godine, recimo Povelja Afričke unije mlade definiše od 15 do 35 godina i razlog tome jeste zato što mladi u drugačijim sredinama drugačije žive i imaju drugačije potrebe. Na osnovu čega se ovaj pojam definiše jeste na osnovu njihovog obrazovanja, zaposlenja, nekih socioekonomskih uslova i mogućnosti da mladi steknu nezavisnost u određenim godinama i zapravo od toga zavisi kako je definisan. Zakon o mladima nije krovni zakon, da tako kažemo, zato što u Republici Srbije ne definiše on jedino pojam mladih i zapravo negde postoji razmimoilaženje, zato što zakon o zdravstvenoj zaštiti ili neki drugi zakoni mlade, odnosno decu, zapravo definišu od 18 godina. Tako da bi bilo bolje da se ovi zakoni, bilo bi poželjno da se ovi zakoni usaglase kako bi mladi u Srbiji kroz sve zakone mogli da uživaju svoja potpuna prava. Zakon još definiše i ko su to subjekti omladinske politike, tako da je to, kao što sam rekla, naša država, odnosno Republika Srbija, to su autonomne pokrajine i jedinice lokalne samouprave, to su takođe neka udruženja mladih i za mlade i takođe definiše šta su to omladinske aktivnosti, definiše šta je to neformalno obrazovanje, to je recimo nešto što o čemu ne učite u školama, na fakultetima, već su to neki treninzi koji odgovaraju vašim potrebama i interesovanjima, pa bi tako neformalnog obrazovanja mogao da bude trening na temu ljudskih prava. Ključni akteri su i osim državnih institucija i udruženja mladih i za mlade i mreža udruženja mladih i za mlade, jedna od njih je KOMS. Takođe, KOMS ne samo da je udruženje, odnosno mreža udruženja mladih i za mlade, već je i krovni savez i kao takav je zakonom priznat od 21. jula 2020. godine. Da bi postao krovni savez, KOMS je morao da ispuni određene uslove, kao što su recimo broj organizacija, teritorija koje one pokrivaju i slično. Ali takođe to omogućava da dalje radimo na unapređenju položaja i potreba mladih i da za njih zagovaramo u direktnoj saradnji sa samim institucijama. Postoje dva bitna dokumenta, a to je strategija za mlade koja se donosi na svakih 10 godina i na koje trenutno našoj državi važi jeste za period od 2015. do 2020. godine. I nju na predlog Ministarstva omladine i sporta, kako se kaže resornog ministarstva, donosi vlada. I ona zapravo utvrđuje koje su to aktivnosti, šta je to aktivno učešće mladih u društvenom životu, obezbeđuje ostvarivanje jednakih prava mladih, nejednake šanse, informisan i slično. Da bi strategija mogla da se, kao jedan dokument koji definiše pravac, da bi mogla da se realizuje, potreban je drugi dokument, a to jeste akcioni plan. Akcioni plan zapravo služi organizacijama, institucijama i pojedincima da znaju na koji način oni mogu da sprovode strategiju za mlade. Poslednji akcioni plan na nacionalnom nivou koji je donesen, odnosno koji je važio za period od 2018. do 2020. godine, jeste bio jedan koji je donet na zanimljiv način. Dakle, mladi ne samo da su mogli da ostavljaju komentare na nacrt akcionog plana putem sajta ministarstva, već i KOMS nastoje da uključi velike grupe mladih, pa su tako na našem sajtu, odnosno platformi Dialog.rs, oni mogli da daju svoj direktan doprinos i zapravo da učestvuju u procesu kreiranja akcionog plana koji se onda sprovodi u naredne 3 godine. Naravno, zakon je donet pre
dosta godina, odnosno sada već 9-10 godina. I naravno da su se vremenom javile neki prostor kako je njega moguće unaprijediti. Da bi sve aktivnosti mogle da se sprovode, da bi organizacija mogla da funkcionišu, da bi ovi dokumenti mogli da se uopšte donose, potreban je naravno određeni novac. Tako Vlada Republike Srbije svog budžeta izdvaja određena sredstva koja se dalje raspoređuje. Ono što bi bilo dobro jeste da zapravo jedinice lokalne samouprave, što trenutno nije slučaj, imaju određeni procenat koji bi morale da izdvajaju za budžete za mlade, odnosno koji bi morali da izdvajaju na mlade. To trenutno nije slučaj zato što jedinice lokalne samouprave imaju pravo, odnosno mogućnost da same odluče koliko je to novca potrebno za mlade, pa se često dešava da neke opštine i neki gradovi koji su možda bogatiji izdvajaju više sredstava za mlade nego neki koji su manji. A i u manjim opštinama i u manjim sredinama mladi isto tako imaju potrebe, potrebni su im prostori, potrebni su im programi koji su usmereni upravo na njih i njihove potrebe.